U općoj bolnici Dubrovnik i dalje je problem nedostatak svog zdravstvenog i nemedicinskog osoblja, a Ivan Večerin iz Sindikata medicinskih sestara i tehničara je naglasio kako ti problemi posebice dolaze do izražaja u ovim izazovnim vremenima. U jednom trenutku zbog COVID-a može otpasti i desetak medicinskih sestara. Sustav već godinama, ja sam to govorio već nekoliko puta, funkcionira isključivo na entuzijazmu medicinskog osoblja. Dakle, politika godinama zanemaruje zdravstveni sustav i to sad polako dolazi na naplatu. Međutim, kažem vam, isključivo naš entuzijazam izvlači situaciju, ali pitanje je dokle ćemo mi to još moći izdržati, tako da vrijeme je da se nešto ozbiljno promijeni. Pisali su i ministru zdravstva, no bez rezultata. Večerin ističe kako ne žele nadoljevati ulje na vatru, no oni već godinama ukazuju na nedostatak medicinskih sestara, kojih u Hrvatskoj nedostaje oko 12.000. Na lokalnoj razini je situacija bolja zbog obećane stanogradnje na Pobrežju, a županija je sufinancirala podstanarstvo za medicinske sestre koje nisu iz Dubrovnika. Dobili su tužbu zbog krivog obračunavanja prekovremenih sati. Ministar je obećao da će nam se to isplatiti, međutim, jedan po jedan dan nama ide u zastaru, tako da mi razmišljamo i o tužbama. Mi smo već iskupili punomoć od naših članova za jednu masovnu tužbu, dakle svi. Doslovno svi članovi bi krenuli u tužbu, koji naravno imaju prekovremeni rad u posljednjih 5 godina, jer mislimo da je to dobijena stvar. Vrhovni sud je tako odredio, tako da dat ćemo im još malo vremena. Zasmetale su ih i određene pogrešne poruke upućene s nedavno održanog festivala Slobode, koje se protive nošenju zaštitnih maski, a manjak individualne odgovornosti struci ne pomaže. Ja osobno radim, znači, u operacijskoj sali 15 godina, nosim masku 8 sati dnevno, znam ju dežurstvo nositi po 20-24 sata u komadu. Garantiram da nikakve posljedice zdravstvene od toga nemam. Čak jednostavnom provjerom, pulsnim oksimetrom se može vidjeti da razina kisika u tijelu ne pada nošenje maske. Tako da su to nekakve gluposti koje stvarno treba ljudima objasniti. Večerin je istaknuo kako je svim djelatnicima teško u ovoj situaciji, a nadomještanje osoblja postaje sve teže, no entuzijazam im nikad nije nedostajao.